U novom broju novosti, jesu li u mandatu Plenkovićeve vlade borbe protiv raka i suradnja s Rošom, zdravstveni program ili farbanje tunela i očiju javnosti? Kako žica narod, Vijeće za elektroničke medije dodijelilo je sredstva za objavu tekstova na temu epidemija transseksualizma u Hrvatskoj i svijetu na portalu Narod.hr, premda su pred sobom imali prijavu pravobraniteljice Ljubičić s upozorenjem da taj portal sustavno proizvodi transfobne sadržaje. Intervjui s Milom Turajlić, redateljicom i producenticom, Polom Stapsom, sociologom s Ekonomskog instituta u Zagrebu, Stevenom Salaitom, američkim istraživačem i piscem palestinskog podrijetla. Čitajte novosti.